Portal Plus Online uz podršku grada Pirota u okviru projektnog finansiranja medija realizuje projekat Pirotski brendovi. Kvalitet da, a kvantitet? Projekat se bavi poznatim pirotskim brendovima kao što su pirotski čilim, peglana kobasica, kačkavalj i pirotsko jagnje. Cilj projekta – doprineti menjanju politike prema poljoprivredi na lokalu kroz predstavljanje aktuelnih problema sa kojima su suočeni proizvođači kačkavalja, peglane kobasice i čilima kao i stočari koji odgajaju jagnjad i informisanju o značaju povećanja proizvodnje ovih proizvoda. U vidu reportaža projekat se realizuje na portalu Plus Online. Projekat Pirotski brendovi – kvalitet da, a kvantitet –